Centar Crvene zvezde Joel Bolomboy vratio se napornim treninzima i sprema se za povratak na Mali Kalemegdan. Sigurno postoje navijači crveno-belih koji su zaboravili na sjajnog zaštitnika obruča, ali nema nijednog koji nije veliki ljubitelj lika i dela bivšeg studenta Weber State univerziteta. Momak rođen u Donjetku stigao je u Beograd kao treće rješenje na poziciji petice, da bi se potom afirmisao kao jedan od najboljih u čitavoj Evroligi. Nažalost, teška povreda zgloba primorala ga je na pauzu još od 13. marta prošle godine, a prema procenama beogradskih lekara, vratit će se četi Saše Obradovića u januaru ili februaru 2026. Ipak, ohrabrujuće scene stigle su iz Sjedinjenih Američkih Država. Bolomboy trenira punom parom i podsjeća navijače da će već moćan tim biti još jači za koji mjesec. Snažni centar objavio je snimak na kom se vidi kako radi na leđnoj tehnici, poluhorogu i šutu. Naravno, još neko vreme će raditi sam ili pod blagim kontaktom pre nego što zaigra košarku 5-5. Podsjetimo, pored Joela, Crvena zvezda na poziciji 5 već ima Donatasa Motijunasa i Uroša Plavšića, dok su Hasiel Rivero i Ebuka Izundu također povređeni.